Uvaženi gledalci, dobar dan. Počinje centralni dnevnik. Ja sam Milica Delibašić, ovo su vijesti dana. Kao što NATO može računati na Crnu Goru, tako Crna Gora može računati na NATO, poručio generalni sekretar alijanse nakon sastanka sa predsjednikom Đukanovićem. Oni koji pokušavaju da nas podijele neće uspjeti. Kažem da smo tokom tih tri godine veoma intenzivno učili, vjerujemo veoma vrijedno napredovali. Bilježimo reakcije na nastavak litija koje je najavio mitropolita Filohije. Srpska pravoslavna crkva kaže prijavit će skup, analitičari da je posrijedi politika. U DPS-u smatraju da treba policija da odluči o tome. U svakom slučaju ga vidim kao objelodanjivanje jasnih političkih motiva koje se prepličuju sa određenim vjerskim regularnim u okviru litija. Nakon korona krize u Crnu Goru doletio je prvi avion iz Budimpešte. Stigli novi turisti. Došla sam u Crnu Goru na odmor, možda na 15-20 dana, možda i na više. Nemam rezervaciju nigdje, vidjet ću što mi se dopadne na moru. Traži se kaucija od $1 milion za policajca optuženog za ubistvo Georgea Floyda, sahrana Afroamerikanca čija je smrt podstakla proteste protiv rasizma u Houstonu. Sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima do 26 stepeni. Ključni zadatak pred Crnom Gorom u predstojećem periodu je brzi oporavak svih resursa kako bismo učvrstili socijalnu stabilnost i održali povoljan politički ambijent, kazao je predsjednik Milo Đukanović prilikom posjete NATO-u gdje se sastao sa generalnim sekretarom alijanse Jensom Stoltenbergom. Odupiranje neprincipijelnim pritiscima također je, dodaje, važna obaveza, dok Stoltenberg ističe da će svaka potkopavajuća propaganda biti razotkrivena, te da oni koji pokušavaju da podijele saveznike u tome neće uspjeti. Nakon što je Crna Gora pokazala visok stepen društvene odgovornosti, efikasnosti i organizovanosti institucija te kompetentnosti ključnih državnih podsistema, zahvaljujući čemu smo oglasili kraj epidemije koronavirusom, usredsredili smo se na izazove koji su nastali kao posljedica COVID-19. To je poručio predsjednik Milo Đukanović prilikom posjete NATO-u na zajedničkoj konferenciji sa generalnim sekretarom alijanse Jensom Stoltenbergom, a pojasnio je i koje su obaveze pred nama. Ključni zadatak je brzi oporavak svih ekonomskih resursa kako bismo učvrstili socijalnu stabilnost i održali povoljan politički ambijent za izazove koji slijede. Ključni izazovi za našu zemlju, kao i većinu zemalja našeg regiona, su redovni parlamentarni izbori koji se trebaju održati sljedećih mjeseci i naravno jako je važno da se oni dogode u uslovima pune ekonomske i socijalne stabilnosti. Sposobnost da se, kako kaže Đukanović, odupremo neprincipijelnim pritiscima na region koji za cilj imaju da osujete evropsku i euroatlantsku perspektivu svih država Zapadnog Balkana, također je ključna u predstojećem periodu. A o spoljnom uticaju govorio je i Stoltenberg. Tokom pandemije bila je prisutna propaganda kojom se pokušavao potkopati naš savez i naša demokratija. U NATO uradimo zajedno da identifikujemo i razotkrijemo takve informacije. Oni koji pokušavaju da nas podijele neće uspjeti. Crna Gora ostaje visoko cijenjena saveznica koja doprinosi euroatlantskoj bezbjednosti. Da dajemo istinski doprinos, pokazalo se, smatra prvi čovjek Crne Gore, kroz naše učešće u raznim NATO misijama. A čvrsto smo, kaže, i riješeni da se ostalim članicama alijanse ravnopravno ponesemo teret finansiranja i ispunimo naše obaveze za bolju učinkovitost saveza. Đukanović je istakao da je zadovoljan saradnjom sa euroatlantskim partnerima tokom trogodišnjeg članstva naše države u NATO-u. Članstvo u NATO bilo je dobro za vašu bezbjednost i prosperitet. Od trenutka pristupanja investicije u Crnoj Gori od strane drugih članica su duplo veće. Također, tokom pandemije saveznice su vam pružile finansijsku i medicinsku podršku. Kao što NATO može da računa na Crnu Goru, tako i vi možete na alijansu koja obezbjeđuje vaše nebo. Da kažem da smo tokom tih tri godine veoma intenzivno učili, vjerujemo veoma vrijedno napredovali i da smo se kroz učešće u zajedničkim aktivnostima potvrdili kao odgovorna članica NATO-a koja je u stanju da zajedno sa NATO savezom u cjelini doprinosi učvršćivanju mira i stabilnosti na globalnom planu. Zvaničnici su zaključili da su NATO i Crna Gora postigle mnogo tokom prethodne tri godine, te da će zasigurno i u budućnosti uspješno savladavati izazove.
Mitropolit Crnogorsko-primorske Amfilohije najavio je sinoć nastavak litija od nedjelje 14. juna. Sa druge strane, na snazi je mjera za zaštitu zdravlja građana o zabrani javnih okupljanja više od 200 ljudi. Iz DPS-a poručuju za Novu M da bi policija trebalo da odluči da li će skupove da dozvoli. Analitičari kažu da skupovi imaju političku pozadinu. Sa druge strane, Srpske pravoslavne crkve kažu da će prijaviti skup. Litije u organizaciji Srpske pravoslavne crkve koja protestuje protiv zakona o slobodi vjeroispovijesti nastavljaju se najvjerovatnije od nedjelje, najavio je mitropolit Crnogorsko-primorske Amfilohije. Iz vladajuće demokratske partije socijalista poručuju da je sada na nadležnim organima odluka da li će te skupove dozvoliti, s obzirom na to da mjere nacionalnog koordinacionog tijela donešene kako bi zaštitile zdravlje građana od koronavirusa predviđaju zabranu okupljanja više od 200 ljudi. Potpuno legitimno pravo i poštujem jedan broj građana koji tu zaista iskazuju svoje vjerske motive. Međutim, sa druge strane, mi trenutno na snazi imamo aktivne mjere nacionalnog koordinacionog tijela i vlade koja zabranjuju javna okupljanja kroz prisustvo ljudi koje je veće od 200 ljudi na skupovima, tako da u toj situaciji ostaje da vidimo kakve će biti reakcije nadležnih državnih organa. Novinar i publicista Danilo Burzan ističe za Novu M da se iza najava o ponovnom organizovanju litija kriju druge političke namjere. Navodno na zahtjev vjernika obnavljaju se litije. U suštini priprema se i ta vrsta predizborne kampanje za opoziciju, jer će uveliko i u nastavku tih litija ovo biti jedan politički program i nastojanje da se Crna Gora zaustavi na evropskom putu. Ove navode demantuju iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Kako su za Novu M kazali, litije će prijaviti u skladu sa zakonom, te će se, kako navode, pridržavati mjera koje propisuje nacionalno koordinaciono tijelo. Biće i prijavljene kao ranije u skladu sa svim mjerama, procedurama za prijavljivanje, zdravstvenim mjerama, kao i što smo jučer mogli da vidimo da je bio protest mirni i građanski. Ne mogu da dišem. I kao što smo imali proslave Dana državnosti, kao što građani šetaju ovih dana, hvala Bogu, velikom broju. Sve će biti ispoštovano, sve mjere. S druge strane, iz Demokratske partije socijalista podsjećaju i na činjenicu da je prethodne sedmice predsjednik opštine Budva Marko Carević tražio upravo blagoslov od mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija da se litije nastave, što, kako navode, potvrđuje priču o tome da litije nijesu isključivo vjerskog karaktera. U četvrtak je na dnevnom redu Budvanske skupštine smjena Carevića i Krsta Radovića. U svakom slučaju ga vidim kao objelodanjivanje jasnih političkih motiva koje se prepliču sa određenim vjerskim regularnim u okviru litija. Carevićev poziv Amfilohiju Danilo Burzan ovako komentariše. To je samo još jedan znak o kakvim navodnim litijama se radi i kakvu vrstu navodne odbrane svetinja se priprema i radi na tome. Podsjetimo, episkop Budimljansko-Nikšićki Joanikije i još 8 sveštenika privedeni su nakon što su 12. maja organizovali litiju uprkos naredbama nadležnih institucija o sprječavanju opasne zarazne bolesti, zbog čega im 19. juna počinje suđenje u Osnovnom sudu u Nikšiću. Iako je bilo priča o prekoračenju ovlašćenja policije u Nikšiću, Savjet za građansku kontrolu rada policije demantovao je ove navode i saopštio da je policija postupala u skladu sa zakonom i ovlašćenjima te očuvala javni red i mir. Predsjednik te premijer Crne Gore Milo Đukanović i Duško Marković nakon ovog događaja poslali su jasne poruke. Pred zakonom svi su jednaki, nema privilegovanih. Iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske s druge strane traže da se obustave procesi protiv episkopa Joanikija i sveštenstva. A specijalno državno tužilaštvo podiglo je optužnicu protiv Marka Šakovića, njegove supruge Nataše, Marka Filmanovića i Marka Lašića zbog stvaranja kriminalne organizacije i nelegalnog držanja oružja, kazali su za Novu M iz Višeg suda. Ročište radi kontrole optužnice zakazano je za 18. jun. U optužnici se navodi da je Marko Šaković u aprilu 2019. godine formirao kriminalnu organizaciju čiji članovi su postali njegova supruga Nataša, Marko Filmanović i Marko Lašić,
a koja je kriminalnim grupama u Njemačkoj, Albaniji i Crnoj Gori nabavljala oružje za likvidacije. Više suda u Podgorici radi kontrole opravdanosti i zakonitosti dostavljena je optužnica specijalnog državnog tužilaštva protiv okrivljenih ŠM, ŠN, FM i LM zbog osnovane sumnje da su izvršili krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i krivično djelo produženo krivično djelo nedozvoljeno držanje oružja eksplozivnih materija. Ročište radi kontrole ove optužnice zakazano je za 18. jun sa početkom u 8 časova. Šaković je međutim izbjegao hapšenje u akciji po nalogu specijalnog državnog tužilaštva kada su pripadnici specijalnog policijskog tima stavili lisice na ruke Nataši Šaković i Marku Filmanoviću. Rezultati istrage ukazuju da je svaki član ove kriminalne grupe imao unaprijed određen zadatak i ulogu. Na osnovu dokaza prikupljenih mjerama tajnog nadzora, istražitelji sumnjaju da su Šaković i njegov rođak Filmanović naoružavali kriminalne klanove. Njihove pretpostavke navodno potvrdio i Filmanović na saslušanju nakon hapšenja kada je priznao za koga je, kada i kako kupovao oružje u legalnim prodavnicama. Podsjećamo, Marko Šaković i njegov brat Milić Minja Šaković odranije su poznati policiji i dovode se u vezi sa škaljerskim kriminalnim klanom. Oni su odslužili kazne za ubistvo Miroja Baošića koji je ubijen 2005. godine. Marko je osuđen tada na 12, a Milić na 10 godina zatvora, pa mu je kazna kao maloljetniku odlukom apelacionog suda preinačena na vaspitnu mjeru u trajanju od 1 do 4 godine zatvora. Marko i njegova supruga Nataša hapšeni su i u decembru 2017. godine, također zbog oružja. Šaković je priznao krivicu i osuđen je na 11 mjeseci zatvora, dok je njegova supruga osuđena na 7 mjeseci. Policija je tada oduzela 3 pištolje od Šakovića. Transfer osuđenog lica Milosava Veskovića, državljanina Crne Gore iz Bosne i Hercegovine u našu državu, obavljen je danas. Veskoviću slijedi izdržavanje kazne od 8 godina zatvora. Ostale teme, prvi avion koji je doletio u Crnu Goru nakon obustave aviosaobraćaja zbog koronavirusa je kompanije Vizera, dovezao je crnogorske državljane, ali i turiste iz Budimpešte. Večeras očekuje se na podgorički aerodrom doći će oko 130 putnika iz Njemačke. Sa aerodroma, sa više detalja, Irena Radulović. Danas u 14.20 časova na pistu Podgoričkog aerodroma sletio iz Budimpešte prvi avion, dok se u 19.10 očekuje avion iz Memmingena. Iz aerodroma Crne Gore za našu televiziju kazali su da je sve spremno za ponovno uspostavljanje međunarodnog komercijalnog aviosaobraćaja. Moram reći da je ovo ipak nekako za nas važan dan, zato što komercijalni letovi od kojih žive aerodromi, od kojih na kraju krajeva je od putnika, odnosno od turista i živi crnogorski turizam, tako da je za nas ovo veliki dan, bez obzira što su te rotacije u početku prorijeđene u odnosu na isti period prošle godine. Činjenica je, ističe Mikitić, da je ovaj period bez komercijalnih letova bio dosta težak kako za aerodrome Crne Gore, tako i za cijelu zemlju. Puni smo optimizma da će posebno od 15. juna, kada budemo imali neke konkretnije mjere, odnosno kada očekujemo da će da malo olabave, odnosno popuste mjere, da će sve više i više turista dolaziti u Crnu Goru. A Montenegro Airlines kao nacionalni avioprevoznik krajem sedmice počeće i sa prvim letovima. Prvi let je 12. juna za Ljubljanu, nakon toga 14. za Frankfurt, 15. je Beč, 16. je Pariz, nakon toga tu su Düsseldorf i Hanover i mogu da kažem da se zaista radujemo svim putnicima koji će doći u Crnu Goru. A među 38 putnika koji su danas iz Budimpešte stigli u Crnu Goru, bilo je kako crnogorskih državljana, tako i stranih turista. I'm from Argentina. Ja sam iz Argentine, ali živim u Mađarskoj u Budimpešti. Došla sam u Crnu Goru na odmor, možda na 15-20 dana, možda i na više. Nemam rezervaciju nigdje, vidjet ću što mi se dopadne na moru. Došao sam na odmor. Posle pola godine u moju Crnu Goru da se malo odmorim. Dolazim kući na posao dužeg vremena. Stigla sam sa budućem muža malo na odmor sad iz Beča. Vraćam se kući. Podsjećamo, testiranja na koronavirus nema na crnogorskim aerodromima.
A prvi kilometri autoputa u Crnoj Gori biće završeni sredinom maja 2021. odnosno u junu naredne godine, kazao je u Skupštini ministar saobraćaja Osman Nurković, a odgovarajući na pitanje poslanika DF-a kada će biti gotovi radovi i izgradnja prioritetne dionice od Smokovca do Mateševa. Ministar je naglasio da se intenzivno radi na drugoj dionici autoputa. Nije realno da prva dionica autoputa od Smokovca do Mateševa bude završena do 30. septembra ove godine, kaže ministar saobraćaja Osman Nurković. Taj rok biće produžen za nekoliko mjeseci. Imajući u vidu stepen završenosti radova na terenu, a prema stavu nadzornog organa, vjerujemo da se ipak radi samo o dodatnim mjesecima za završetak radova i da će prvi kilometri autoputa u Crnoj Gori biti završeni sredinom maja 2021. godine, odnosno u junu naredne godine. Neprimjerene su, kaže Nurković, konstatacije da se troškovi za izgradnju autoputa svako malo uvećavaju za stotine miliona eura. Javnosti je poznato činjenica da prvobitno ugovorna cijena radova iznosi 809 miliona 577 hiljada eura, dok ukupna vrijednost zaključenih priloga ugovora o projektovanju i izgradnji dionice Smokovac-Mateševa iznosi 58 miliona 406 hiljada. Ministar je naglasio i da se intenzivno radi na nastavku radova druge dionice autoputa Bar Boljare. Radimo idejni projekat za tu dionicu i radimo studiju zaštite životne sredine. Dakle, oba ta projekta se financiraju iz donatorskih sredstava Evropske komisije i očekujemo brzo završetak tih poslova. Vlada je, kaže Nurković, aplicirala i kod Evropske komisije za grant od 20% od procijenjene vrijednosti druge dionice. Elektroprivreda Crne Gore potpisala je ugovor o realizaciji projekta ekološke rekonstrukcije bloka 1 termoelektrane Pljevlja. Projekat je vrijedan više od 54 miliona eura. Realizacijom ekološke rekonstrukcije termoelektrane Pljevlja uz poštovanje najstrožih graničnih vrijednosti emisija, Crna Gora će postati prva zemlja u regionu koja će izvršiti potpunu tehničko-ekološku sanaciju objekta starog blizu 40 godina. Projekat je vrijedan više od 54 miliona eura, a dominantno će ga finansirati Elektroprivreda Crne Gore iz sopstvenih sredstava. Projekat vrijedan 54 miliona eura. Dobit ćemo jednu elektranu koja će, dakle, biti raditi u skladu sa najvišim standardima Europske unije i njenim direktivama. Biće jedina takva u ovom dijelu svijeta i neće zagađivati ni vodu, ni vazduh, ni tlo u Pljevljima. Ekološka rekonstrukcija obezbijedit će i izvor toplote za grad, a Elektroprivreda će donirati i 2 miliona eura Pljevljima za primarni toplovod, čime bi se stavila tačka na rješavanje ekoloških problema Pljevalja, kažu iz Elektroprivrede. Oni su na ovaj način pokazali da su zdravo i održivo preduzeće koje ima budućnost, saopštila ministarka ekonomije Dragica Sekulić. Pljevljaci čuvaju svoja radna mjesta. Čuvaju svoja radna mjesta i u rudniku i u termoelektrani, a istovremeno kroz budući rad termoelektrane imaju priliku da budu sigurni da će njihova pokoljenja rasti zdravo u svom gradu i da neće imati razlog da idu odavde da traže bolje mjesto za rad i za život. Elektroprivreda Crne Gore kupovinom rudnika uglja, ekološkom rekonstrukcijom bloka 1 i rekultivacijom deponije Maljevac provodi sve aktivnosti koje je planirala i obavezala da će uraditi u Pljevljima, dodaju iz Elektroprivrede. A preko 17 miliona eura biće uloženo u rekonstrukciju više klinika Kliničkog centra Crne Gore, što će omogućiti da građani dobiju kvalitetniju zdravstvenu uslugu u novim, savremenim i po evropskim standardima opremljenim klinikama, saopštila je vlada Crne Gore. Evropska unija namjerava da opredijeli 8,5 miliona eura za izgradnju klinika za infektivne bolesti i dermatovenerologiju u okviru Kliničkog centra Crne Gore. Od donacija Nacionalnom koordinacionom tijelu za zarazne bolesti i sredstava vlade Crne Gore biće izgrađena klinika za mentalne bolesti i rekonstruisan prostor bivše klinike za onkologiju za potrebe centra za hematologiju. Vrijednost tih radova je 8,7 miliona eura. U regionu aktuelna politika. Predsjednik Kosova Hašim Tači izjavio je da je Priština spremna da nastavi dijalog sa Beogradom i da je uklonjen svaki, kako je rekao, izgovor koji je Srbija koristila da izbjegne dijalog. Nova vlada koju je formirao Abdullah Hoti u subotu je, podsjećamo, ukinula mjere reciprociteta u odnosima sa Srbijom. Prilog kolega N1 televizije. Ko će biti glavni pregovarač Prištine u dijalogu, predsjednik ili premijer, i ko će biti posrednik, Washington ili Evropska unija, pitanje je koje se postavlja u Prištini.
Sa jedne strane, novo izabrani premijer Abdullah Hoti kaže da će on biti glavni pregovarač, dok predsjednik Thači ima pretenzije da on nastavi da vodi dijalog sa Srbijom, što je bio slučaj i do sada. Thači je danas rekao da se u Prištini ne takmiče ko će voditi dijalog, već za cilj imaju uspostavljanje koordinacije i definisanje jasne platforme koja će voditi ka uspešnom okončanju ovog procesa koji će, kako je on rekao, voditi SAD uz evropsku saradnju. Thači je također rekao da je bilo kakav izgovor koji je Srbija do sada iskoristila da izbegne dijalog uklonjen. Kosovo je jasno u onome što želi u dijalogu. Traži međusobno priznavanje i ubrzanje puta ka članstvu u Ujedinjenim nacijama. U međuvremenu se u ovdašnjim medijima pojavila vest da će Prištinu narednih dana posetiti Miroslav Lajčak, specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog između Kosova i Srbije. Poseta, prema svemu sudeći, dolazi u cilju intenziviranja i koordinacije za nastavak dijaloga. Zanac i Mili, N1, Priština. I u Hrvatskoj izborna kampanja se zahuktava, a pitanje kampanje postale su i provokacije iz njihovog susjedstva. Naime, predsjednik Mađarske Viktor Orban, kako prenose kolege iz N1 Zagreb, nastavlja sa pretenzijama prema hrvatskoj teritoriji, a evo kako reaguju tamošnji političari, ali i građani. Viktor Orban ponovno nekima golica maštu. Jedva je mjesec dana prošlo od kad je promovirao staru mađarsku kartu s rijekom, sad otkriva i spomenik s rijekom kao mađarskim morem. Nečije nacionalističke tlapnje i želje, prizivanje povijesti i slično, vjerojatno radi svojih birača i svojih izbora. Ma ko će oteti? Nas. Vi ste smiješni. Smiješno i gradonačelniku da mu Mađari otmu grad ponovno u školu. Rijeka je sigurno grad burne povijesti i jako puno država, carstva je polagala pravo na rijeku. Međutim, unatoč tome, rijeka je ostala, jeste i bit će hrvatski grad. Upravo to pokušava Mađarima utuviti u glavu i Ministarstvo vanjskih poslova. Uputili su oštru diplomatsku notu. Mi smo izrazili, nezadovoljstvo, osudili bilo kakve radnje koje, kako smo i naveli u priopćenju, unose nemir ili probleme u naše dobrosusjedske odnose. Reagirali i ostali jaki ministri. Od davnina nas svojataju. Činjenica je da je Hrvatska samostalna, suverena država. I doista, mađarsko veleposlanstvo tvrdi da smo mi razumjeli natpis do mora mađarskog, a trebalo ga je prevesti sa na more Mađari. Benigne riječi Lajoša Košuta kažu potiču izgradnju željezničke pruge te upisuju ljepote mora i primorja. Ali šibica je bačena kao stvorena za izborno domoljublje. Afroamerikanac George Floyd, čija je smrt izazvala masovne proteste u svijetu, bit će sahranjen u Houstonu. Prvo optuženom za njegovu smrt određena je kaucija od $1.25 miliona. Afroamerikanac George Floyd, čija je smrt prilikom brutalnog hapšenja izazvala masovne proteste u cijelom svijetu, danas će biti sahranjen u Houstonu. Floyd, koji je preminuo u Minneapolisu 25. maja nakon što mu je policajac Derek Chauvin koljeno pritiskao vrat više od 8 minuta, bit će ukopan pored svoje majke. Komemoracije prisustovalo oko 6.000 ljudi. Chauvin, koji je optužen za ubistvo Georgea Floyda, prvi put se pojavio pred sudijom video uključenjem iz zatvora. Sudija Janice Redding je odobrila zahtjev tužioca da se odredi kaucija, odnosno $1.250.000 bezuslovne kaucije ili kaucije od $1 milion uz nekoliko uslova, da Chauvin preda vatreno oružje i dozvole za oružje, da ne kontaktira Floydovu porodicu i da ne radi u svojstvu obezbjeđenja ili kao policajac. Chauvinov advokat nije se protivio ovim uslovima i zatražio da se saslušanje zakaže za 29. jun. Floydova smrt izazvala međunarodne proteste i skrenula novu pažnju na tretman Afroamerikanaca u Sjedinjenim Državama od strane policije i krivično-pravnog sistema. U posljednje dvije nedjelje dogodile su se ranije nezamislive stvari. Policijske uprave širom Amerike preispitale su način na koji patroliraju manjinskim četvrtima, zakonodavne vlasti su raspravljale o upotrebi sile i rasnoj diskriminaciji. A poljska policija oduzela je više od 3 tone kokaina skrivenog u bačvama smrznute kaše od ananasa ulične vrijednosti oko $760 miliona. To je najveća zapljena droge u Europi u posljednje vrijeme. Gledamo i ostale vijesti iz svijeta.
Najmanje 13 osoba je poginulo kada se srušila zgrada u lučkom gradu Karačiju, saopštila je pakistanska policija. Spasioci i dalje pretražuju ruševine za slučaj da je još neko tijelo ostalo zaglavljeno. Većina stanova u toj zgradi bila je prazna jer su vlasti još u martu izdale upozorenje da nije bezbjedna zbog velikih pukotina u zidovima, a spasioci kažu da je do urušavanja došlo kada su stanari ušli u zgradu da pokupe svoje stvari koje su tu ostale. Na Novom Zelandu ukinute su restriktivne mjere zbog epidemije koronavirusa nakon 3 mjeseca, što znači da su ukinute ograničenje u broju ljudi u kafićima, tržnim centrima, stadionima, noćnim klubovima, kao i na javnim i privatnim okupljanjima. Definitivno vidimo mnogo više ljudi nego prošla nedjelja, a definitivno i više nego juče. Sjajno je vratiti se osjećaju normalnosti, da biste mogli biti u kafiću i nadoknaditi druženje sa prijateljima. U svijetu je zabilježeno više od 7.200.000 slučajeva zaraze koronavirusom, preminulo je preko 409.000 ljudi, a oporavilo se više od 3,5 miliona. Turistički vodiči u Rimu protestovali su zbog, kako su naveli, nedostatka državne podrške turističkom sektoru. Obučeni u crno protestovali su lupajući nogama i vikali bez turizma Italija umire. Turistički vodiči kažu da se osjećaju nevidljivo i traže od vlade finansijsku pomoć da ih vide do sljedećeg marta, kada se nadaju da će turizam nastaviti da radi na normalnom nivou. Redo je sport, kolega Milosav Milatović u studiju. Milosav, vaterpolisti dobili dozvolu? Tako je, Milica Ajkule u subotu protiv Hrvatske. Iako Hrvatska još nije zvanično otvorila granicu ka Crnoj Gori, naši vaterpolisti će u subotu u Dubrovnik odigrati prijateljsku utakmicu sa Barakudama. Za ulazak crnogorske ekspedicije stigla je specijalna dozvola, pa će moći da otputuju na ovo gostovanje. Iz našeg saveza je najavljeno da će sutra selektor Vladimir Gojković objaviti imena igrača na koje računa za predstojeću utakmicu. Naš nacionalni tim naokupuje još od 4. maja. A kapiten budućnost Volija Suad Šehović produžio je ugovor na još 2 sezone, saopštio je crnogorski šampion. Šehović već 7 sezona je sa plavobilima, a najveći uspjeh postigao je 2018. godine kada je osvojen ABA lige i obezbijeđen plasman u Euroligu. On je u minuloj sezoni ABA lige postizao skoro 7 poena i imao 3 skoka po utakmici uz 47% šuta za 3 poena. Budućnost Volije već produžila ugovore sa Nikolom Ivanovićem, Aleksom Ilićem, Zoranom Nikolićem i Justinom Kopsom, a u Podgoricu je nedavno stigao Rašar Von iz Igoke. I dalje pričamo o košarci. Saša Obradović je zvanično novi trener Crvene zvezde. Iskusni stručnjak potvrdio je tu informaciju odlukom da napušta klupu Monaka. Poslije godinu i pol rada u Kneževini Obradović se odlučio za povratak u Beograd. Odluka da napusti Monako bila je teška, ali izazov koji je predložila Crvena zvezda doveo je do balansa, poručio je Obradović. On će zamijeniti Dragana Šakotu na klupi crveno-bijelih, a po svemu sudeći njega će u Monaku naslijediti Zvezdan Mitrović. Vijesti sa međunarodne scene, još jedan igrač napušta Paris Saint-Germain. San Antonio Spurs je oslabljen u nastavku sezone NBA lige, dok Lewis Hamilton još nije produžio ugovor sa Mercedesom. Thiago Silva će ovog ljeta napustiti Paris Saint-Germain. Brazilskog fudbalera obavijestili su iz Pariza da neće produžiti ugovor koji ističe na kraju sezone. Silva je prije 8 godina stigao u klub iz Milana. U karijeri je igrao još i u futebolu, Juventudu, Portu B, Moskovskom Dinamu i Fluminenseu. Silva ima 35 godina, pa Paris Saint-Germain nije želio da rizikuje novim ugovorom. Stameni Brazilac je sa svečevima 7 puta bio šampion Francuske. San Antonio će biti žestoko oslabljen za finiš sezone NBA lige. LaMarcus Aldridge će na operaciju ramena kako bi bio spreman za narednu sezonu. Iz kluba su saopštili da je višestruki All-Star centar donio odluku koju je klub podržao. To će biti veliki udarac za Sparce pošto je Aldridge bio jedan od najboljih igrača tima. San Antonio je u momentu prekida bio 12. tim zapada, ali će ipak igrati u završnici s obzirom na novi format takmičenja.
Direktor Mercedesa Toto Wolff rekao je da očekuje da će aktuelni šampion Formula 1 Lewis Hamilton produžiti ugovor, kao i da ekipa mora da razmišlja dugoročno u vezi sa postavom vozača za 2021. godinu. Mercedes nema potpisan ugovor sa Hamiltonom za narednu godinu, a iako je Wolff pozitivno govorio o pregovorima sa Britancem, ipak je priznao da je i četvorostruki svjetski prvak Vettel jedan od kandidata. Prije nego što Mercedes razmotri mogućnost dovođenja Vettela, prvo će gledati u svoj tim gdje su Valtteri Bottas, koji vozi sa Hamiltonom od 2017. godine, George Russell, koji trenutno vozi za Williams, i Esteban Ocon, koji je u Renault. Na pitanje Skaja da li je Mercedes razmažen talentom vozača koji je ima na raspolaganju, Wolff je odgovorio: da, ali ne smijemo time da se zadovoljimo. Sezona u Formuli 1 počeće 5. jula trkom za veliku nagradu Austrije. Takmičenje je trebalo da počne 15. marta u Austriji, ali je odloženo zbog pandemije koronavirusa. O sportu toliko. U Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima uz uslove za mjestimičnu kišu ili pljusak i grmljevinu. Na sjeveru ujutro po kotlinama ponegdje moguća magla. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 18, najviša dnevna od 17 do 26 stepeni. U glavnom gradu Crne Gore promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i uslovima za kišu ili pljusak praćen grmljevinom. Vjetar slab do umjeren južni. Jutarnja temperatura vazduha oko 18, najviša dnevna oko 26 stepeni. Vijesti dana još jednom. Kao što NATO može računati na Crnu Goru, tako Crna Gora može računati na NATO, poručio generalni sekretar alijanse nakon sastanka sa predsjednikom Đukanovićem. Oni koji pokušavaju da nas podijele neće uspjeti. Kažem da smo tokom tih 3 godine veoma intenzivno učili, vjerujemo, veoma vrijedno napredovali. Bilježimo reakcije na nastavak litija koje je najavio mitropolita Filohije. Srpska pravoslavna crkva kaže prijavit će skup, analitičari da je posrijedi politika. U DPS-u smatraju da treba policija da odluči o tome. Ja u svakom slučaju ga vidim kao objelodanjivanje jasnih političkih motiva koje se prepličuju sa određenim vjerskim regularnim u okviru litija. Nakon korona krize u Crnu Goru doletio je prvi avion iz Budimpešte. Stigli novi turisti. Došla sam u Crnu Goru na odmor, možda na 15-20 dana, možda i na više. Nemam rezervaciju nigdje, vidjet ću što mi se dopadne na moru. Traži se kaucija od $1 milion za policajca optuženog za ubistvo Georgea Floyda, sahrana Afroamerikanca čija je smrt podstakla proteste protiv rasizma u Houstonu. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima do 26 stepeni. Gledali ste centralni dnevnik. U nastavku emisije Među nama govorit će o predsjedniku Srbije, djeci, fabrikama i njivama, zatim serije Azra i Žigosani u reketu. Hvala vam na pažnji.